Novak Đoković plasirao se u drugo kolo prvog Grand Slam turnira sezone Australija Opena. Najbolji srpski teniser u prvom kolu savladao je Španca Fernanda Verdaska sa 3-0. Po setovima bilo je 6-1, 7-6 i 6-2 za 2 časa i 20 minuta igre. U drugom kolu Đoković će igrati protiv boljeg iz duela Istomin Dodik. U drugo kolo plasirao se i Rafael Nadal. Španac je sa 3-0 po setovima 6-3, 6-4, 6-4 savladao Florijana Majera iz Njemačke. Težak zadatak nije imao ni Miloš Raonić. Kanađanin crnogorskog porijekla savladao je Brauna iz Njemačke sa 3-0. Ipak je jedan njemački teniser prošao u drugo kolo. Aleksander Zverev savladao je sa 3-2 Holanđanina Robina Hasea. Gilles Simon savladao je Moha sa 3-0. Identičan rezultat bio je u meču Žila Millera i Frica u korist Luksemburžanina. I Bautista je savladao Pelju, Gaske Motu, također sa 3-0, a Ferrer je identičnim rezultatom dobio Žasika te Štepanek Tursunova. Sa po 3-1 u setovima slavili su Dolgopolov protiv Ćorića, Kol Šrajber protiv Basila Švilija, Tim protiv Štrufa. Serena Williams savladala je Belindu Benčić sa 2-0, po setovima 6-4 i 6-3. Dankinja Karolina Vozniacki također je slavila sa 2-0 i plasirala se u drugo kolo. Vozniacki je savladala Rodionovu. Crnogorka Danka Kovinica vladala je kineskinju Zheng sa 2-0 i dvije hrvatske teniserke prošle su u drugi krug. Dona Vekić triumfovala je u meču sa Kerberovom iz Australije sa 2-0. Identičnim rezultatom i Ana Konjuh je savladala Kristinu Mladenović iz Francuske. U narednu rundu plasirala su se i Šafarova, Makarova, Pliskova, Kornej, Erani, Cibulkova i Vesnina.